Tradicionalna brdska autotrka Nagrada Rakovice 2020. održana je na stazi na Košutnjaku, čime je počelo prvenstvo Srbije u automobilizmu. Čak 53 vozača uzelo je učešće u 8 različitih klasa. Trka je vožena na Košutnjaku u organizaciji Atletsko-sportskog kluba Rakovica iz Beograda. Vicešampion u automobilizmu Srbije, reli vozač Nenad Kolarević iz Krepoljina, na trci na Košutnjaku osvojio je 3. mesto u najjačoj klasi, klasi 8 2000 kubika E1. Ovo je izuzetno dobar start sezone za Kolarevića, a do kraja sezone ga očekuje još 6 brdskih i 5 kružnih trka gdje će se boriti za neko od prva 3 mesta u klasi. Pomoć i podrška lokalne samouprave opštine Žagubica, koja podržava većinu sportskih aktivnosti u opštini u skladu sa mogućnostima, nisu izostale ni ovaj put, kao ni pomoć brojnih sponzora za Kolarevića. Sljedeća brdska trka u okviru prvenstva Srbije biće održana narednog meseca u Zaječaru.